Optuženi Enzan Ciriković tvrdio je danas da nije tačno da mu je optuženi Adnan Osmanagić koji je u bjekstvu obećao 20.000 eura i automobil Audi A8 ako ubije Baranina Jova Đurovića, niti da mu je budvorin Đorđe Cicmil ponudio 50.000 eura za ubistvo boksera Nikole Sjekloće i još dvije osobe. Ta njegova izjava navodi se u obrazloženju optužnice specijalnog tužioca Saše Čađenovića koja je razmatrana u Podgričkom višem sudu. Prvo optuženi je tvrdio da je izjavu pred tužiocem dao pod prisilom i da mu je prijačno Na tu izjavu su me nagovorili inspektori u Podgorici s tim što su me maltretirali fizički, o čemu imam izvještaj ljekara. Također tužilac mi obeća ukoliko budem potvrdio izjavu koju su mi rekli da će odrediti pritvor do 72 sata i pustiti me na slobodu. Inspektori su mi rekli i ne budem li rekao ono što su oni rekli da kažem da će mi napakovati ubistvo za koje ću ležati 40 godina. Optužene Adnana Osmanagića i Almira Jahovića ne poznajem niti sam ih ikada u životu vidio. Ciriković nije jedini optuženi koji je tokom istrage priznao krivicu. To su uradili i optuženi Darko Milić i Eldar Nurković, ali su i oni danas tvrdili da su to uradili pod prijetnjom od strane policije. Zato što sam maltretiran i mučen od strane policije i pod velikom prijetnjom policije po život moj i moje porodice. Oni su mi prijetili, a što je poslije prešlo u realizaciju. 20 dana posle mog hapšenja u baru je nepoznata osoba napala mog brata, a meni su u zatvoru teško povrijedili glavu i to baš na mjestu gdje nema video nadzora. Nisam ni za šta kriv sem za oružje koje je pronađeno kod mene i koje je bilo namjenjeno za lov. Nikada nijesam pripadao ni kriminalnoj grupi i smatram da nisam ni ja ni ostali okrivljeni i sposoban za illa quae nam se stabljaju na teret Moj iskaz prvi koji sam dao kod tužioca je uzet pod pritiskom od strane policije. Nismo planirali izvršenje bilo koje krivičnog dijela. Nurkovića je brat Mirzet dodao je da se nikada nije bavio kriminalnim dijelima, dok je optuženi Đorđe Cicmil kazao da mu je drago što su ostali optuženi rekli istinu o tome da on nema nikakve veze sa dijelima koja mu se stavljaju na teret, već da se bavi izdavanjem stanova u Budvi. Advokati optuženih tvrdili su da se optužnica zasniva samo na iskazu optuženih koji ne mogu biti dokaz. Po optužnici Ciriković je u augustu prošle godine uz pomoć odbjeglog Jahovića postavio bombu ispod motora Jova Đurovića, a koja je otpala tokom vožnje na ulici u Baru, dok su ubisto boksera Sjekloće planirali da počine mjesec kasnije.